Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite Vijesti Plus. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se u ranim jutarnjim satima dogodila na putu M17 u dijelu koji prolazi kroz naselje Klopče kod Zenice, jedna osoba je poginula, a dvije su teško povrijeđene. Do nesreće je došlo kada je putnički automobil marke BMW BH registarskih tablica pri velikoj brzini naletio na gradilište dijela novog autoputa A1. Dvoje teško povrijeđenih prebačeni su u urgentni centar kantonalne bolnice Zenica. Istraga o ovoj nesreći je u toku. Ispred komemorativnog centra u Tuzli jučer su ispraćena tijela 34 civilne žrtve rata ubijene u razdoblju od 1992. do 1995. godine u Bratuncu. Dženaza će biti klanjana danas u Bratuncu na lokalitetu Veljaci. Podsjećamo, u četvrtak je u Bratuncu zbog sumnje da je počinio ratne zločine uhapšen Najdan Mlađenović. Zastupnički dom državnog parlamenta u prvom čitanju usvojio je budžet BiH u visini od 950 miliona maraka. Budžet je plod usvojenog fiskalnog okvira 14. marta. Do danas Zlatko Lagundžija i Milorad Dodik, koji su ga i dogovorili, strogo su ga skrivali od očiju javnosti. Oni su donijeli nekakav sporazum tri premijera. Globalni fiskalni okvir mora sadržavati sve. To je jedna ogromna knjiga. Kad je premijer Nikšić otišao na sastanak, on nije imao ni jednog razloga da mene zove na telefon da kaže Zlatko 750, 730, 770. On je imao suvereno pravo da odluči o tome jer je znao sve ono što sam i ja znao. Sljedeća godina teško zašlo, sljedeće godine samo što se federacije tiče dospijeva obaveza od 350 miliona konvertibilnih maraka povrata prema Međunarodnom monetarnom fondu. Septembar je realan rok kada bi moglo doći do aktiviranja akcijonog plana za članstvo BiH u NATO. To se nameće kao realna opcija jer Bosna i Hercegovina još nije završila sa obavezama u vezi sa vojnom imovinom. Sa obzirom da je do samita NATO u Chicagu ostalo još veoma malo vremena, nerealno je očekivati da će se to u ovih nekoliko dana i riješiti. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine uradilo je veći dio posla kada je u pitanju vojna imovina. Tekst je napravljen, ali ni jučer nije bio na sjednici vijeća ministara jer nije u potpunosti usaglašen, tvrdi ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Tekst ove odluke i ovog sporazuma, to je dokument koji ima svoje članove, ima određene stvari koje misli se da bi trebalo da budu unesene i još određene konsultacije se dogovaraju. Iako je Bosni i Hercegovini dat rok od 60 dana za realizaciju, ako se uzme u obzir da je Vijeće ministara 21. marta usvojilo principe za njegovu primjenu, onda rok još nije istekao. Ipak, da se bude pozitivno rješeno, 9 dana je malo vremena da se sve realizuje. Potrebno je nakon Vijeća ministara proći i parlamentarnu proceduru. Sasvim je sigurno da će Bosna i Hercegovina dobiti pozitivne ocjene o napretku na ovogodišnjem samitu zemalja NATO-a u Chicagu 20. i 21. maja, ali aktiviranje mapa je realnije očekivati u septembru. Ja mislim da smo tu na dobrom putu, tako da ćemo čuti u Chicagu dobrih vijesti, ali ne treba se čuditi ako možda to ne bude odmah. Jedan dan posle Chicaga sve u redu, možda će to biti do 1. septembra, tada počinje novi cikl, da, ciklus za članstvo u MAP-u, ali ja mislim da će biti tamo dobrih vijesti. Ovo su tehnička pitanja i ona zahtijevaju određene procedure i vjerujte da je 60 dana za ovu svu aktivnost je prilično nedovoljno. I većina se slaže da je to nešto što ipak nije bilo izvodljivo baš u tom tako kratkom vremenu. Konkretno radi se o 63 nekretnine. NATO želi da se popis pročisti pa da se vojska Bosne i Hercegovine može u potpunosti koristiti onim što ostane. Kada se konačno registruju na državu, vojska će moći neograničeno koristiti te objekte. U odnosima s NATO-om najveći obim poslova do sada je završavalo Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine, ali aktiviranje mapa saradnja s NATO-om obuhvatit će cijelo vijeće ministara, parlamentarnu skupštinu te entitetske institucije vlasti. Predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik smatra da stranku demokratske akcije treba izbaciti iz vijeća ministara BiH. Znam da je Zlatko Lagundžija već nekoliko puta javno govorio da će SDA, ako ne bude glasala za budžet BiH, biti izvan vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i Federacije BiH. To podržavam i daću mu podršku jer smatram da SDA treba izbaciti iz vijeća ministara. Optužio je SDA da je Srebrenicu iskoristila u dnevno-političke svrhe. Odgovor SDA uslijedio je vrlo brzo. Ističu kako ih ne zanimaju dogovori Lagundžije i Dodika, jer imaju jasno izgrađene stavove o svim ključnim pitanjima. Te stavove nemaju namjeru mijenjati. Ne možemo dozvoliti, vrlo jasno, dakle, govorimo kad su u pitanju izbori,
u Srebrenici i to je ono što na određeni način stavlja pečat na etničko čišćenje i rekao bih da definitivno zaokružuje ciljeve rata u Republici Srpskoj ukoliko na čelu općine Srebrenica bude osoba koja negira genocid. Naš stav u Mostaru je jako poznat. Dakle, statut koji neće omogućiti da grad Mostar bude niti hrvatski stoni grad, niti grad u kome će niti Bošnjaci, niti drugi imati apsolutnu kontrolu nad samim gradom. Nama, dakle, u Stranci demokratske akcije je prioritet država Bosna i Hercegovina. Mi ćemo se za državu Bosnu i Hercegovinu boriti da li bili u vlasti, da li bili na poziciji ili sutra bili u opoziciji. Mi naše stavove po važnim državnim pitanjima nećemo mijenjati kao što je Brčko, Mostar, Srebrenica i razvoj države Bosne i Hercegovine, to jest budžet. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović rekao je da je za srijedu 16. maja zakazao sastanak lidera 6 političkih partija u Mostaru, na kojem će od predsjednika SDA Sulejmana Tihića zatražiti da objasni kako je došlo do toga da njegova stranka odbije dogovor sa proteklog sastanka iz Banja Luke. On je dodao da ga iznenađuje strategija SDA koja je glasala protiv budžeta BiH, navodeći da to vidi kao pokušaj za političko pozicioniranje na narednim izborima, te izrazio nadu da će ta stranka još imati prostora za korigovanje svog stava. Ministarstvo prometa i komunikacija BiH nastojaće u 2013. godini dobiti svu projektnu dokumentaciju, odnosno sve glavne projekte za izgradnju koridora 5C, a na osnovu koje bi moglo obezbijediti novac za njenu izgradnju. Rečeno je ovo nakon sastanka sa Nedeljkom Čubrilovićem, ministrom prometa i veza RS-a. Dva ministra razgovarala su i o izgradnji autoputa Doboj-Banja Luka, dva mosta Svila i Gradiška, ali su razgovarali i o prelasku na digitalni sistem emitovanja. Kraj 2014. konačni je rok da se ovaj posao završi. Razgovarali o tome da u budžetima, odnosno u državnom budžetu, planiramo sredstva koja će direktno ići prema stanovništvu za nabavku opreme, odnosno onoga što je potrebno da bi što lakše prešli na ovaj sistem, da ne bi zapravo imali sistema u domaćinstvima, ne bi ga mogli i provesti. Vijesti svijeta: u Skoplju, Kumanovu i Tetovu jučer su protestovali Albanci nezadovoljni hapšenjem osumnjičenih u policijskoj akciji Monstrum zbog peterostrugog ubistva u blizini glavnog grada Makedonije. Desetak hiljada Albanaca mirno je protestovalo ulicama Skoplja sve dok povorka nije stigla do zgrade vlade, kada je nekoliko prozora polupano kamenicama, a manja grupa pokušala je i da uđe u zgradu. Neimenovani organizatori pozvali su na proteste zbog toga što je makedonska policija, kako je rečeno, saopštila da je peterostruko ubistvo počinila teroristička grupa radikalnih islamista. Najmanje dvije osobe su poginule, uključujući jednog policajca, a 16 je ranjeno u bombaškom napadu na policijski konvoj u sjeverozapadnom pakistanskom gradu Pešavaru. Šef policije Pešavara saopštio je da je bomba eksplodirala na daljinsko upravljanje u blizini policijskog konvoja, u kome su bila i 4 zatvorenika. Bomba je bila sakrivena u limeni kontejner ostavljen pokraj puta. Snage sigurnosti zatvorile su ovo naselje odmah nakon eksplozije, a istragom je utvrđeno da je za napad upotrijebljeno između 4 i 5 kilograma eksploziva. Procjenjuje se da će broj žrtava vjerovatno biti veći, a nijedna grupa nije preuzela odgovornost za ovaj napad. Zbog povoljnih vremenskih uslova nekoliko indonežanskih helikoptera konačno se prizemljilo u blizini mjesta pada ruskog aviona Suhoj, koji je u srijedu udario u liticu planine Salak na zapadnom dijelu indonežanskog ostrva Java. Istražioci još nisu pronašli crnu kutiju na osnovu koje bi mogli da dođu do objašnjenja zbog čega se avion koji je bio na promotivnom letu srušio. Helikopteri su rano jutros u Džakartu ponijeli 4 vreće sa posmrtnim ostacima za sada neutvrđenog broja ljudi na identifikaciju. Oko 60 forenzičara će analizirati ostatke kako bi utvrdili identitet žrtava. Grčki predsjednik Karolos Papulija se priprema da održi sastanak sa liderima grčkih partija kako bi ih ubijedio da formiraju vladu nacionalnog jedinstva, pošto prije Vanizelosa to nije pošlo za rukom ni lideru Nove demokratije, a potom ni vođi radikalne ljevičarske koalicije Siriza. Ukoliko u tome Papulijas ne uspije, Grčku očekuju novi parlamentarni izbori koji će najvjerovatnije biti održani narednog mjeseca.
U nastavku vijesti iz sporta. Danas je na programu 28. kolo nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Najbitnija i najveća utakmica u našoj zemlji je svakako 99. po redu gradski derbi između Sarajeva i Željezničara na stadionu Asim Ferhatović Hase. Željezničar je u prošlom kolu osigurao naslov prvaka, dok bi tim sa Koševa eventualnim trijumfom spasio turbulentnu sezonu, ali i osigurao plasman u Evropsku ligu. Fudbalski klub Sarajevo je u prošlom kolu doživio poraz od Olimpika i tako po ko zna koji put u ovoj sezoni razočarao svoje navijače. Trener Dragan Jović svjestan je da bi samo pobjeda donijela neophodan mir na Koševu za kraj ove sezone. Osim Vučine Šćepanovića i Emira Obuće, svi igrači su spremni za vječiti derbi. Sutrašnjom utakmicom i eventualno pobjedom uz jednu dobru igru, dobar pristup, sigurno da bi se donekli iskupili za sve ove propuste koje smo uradili u nekoliko utakmica proteklog prvenstva. Tim Željezničara je u srijedu tri kola prije kraja proslavio naslov prvaka, šesti u historiji kluba. Ipak, važnost derbija ne dozvoljava opuštanje i Amar osim priželjkuje trijumf. Iako je u posljednjih pet međusobnih susreta postignut samo jedan pogodak, Osim je na sebi svojstven način najavio ovu utakmicu. Sad kad bi rekao da bi volio da izgubimo 4-3 više nego 0-0, neko bi rekao kako se zezam. To neću reći, ali za futbal bilo bolje tako. Stvarno. Zadnji pet je jedan gol pao i to zadnji po autu gol. Nevjerovatno. Zadnja utakmica koja je dobra bila je Nagrodska, smo izgubili. 2-1. Odluka Komiteta za normalizaciju o zabrani odlaska gostujućih navijača na utakmice važi i za gradski derbi. Navijači Željezničara neće moći prisustvovati utakmici sa svojim obilježjima, dakle jednostavno na dvije predkontrole, na jednoj kontroli na ulazu, bilo ko bude nosio bilo kakva obilježja tima sa Grbavice neće biti pušten na sam stadion. 99. gradski derbi između Sarajeva i Željezničara počinje u 17 sati, a iz Bordo tima poručuju da se nadaju da će se na tribinama najvećeg BH stadiona naći sigurno 20.000 gledalaca, te da su u suradnji sa MUP-om kantona Sarajevo preduzeli sve preventivne mjere kako bi sve proteklo u najboljem redu kako na tribinama, tako i na ulicama oko stadiona Koševo.